Za predsjednika konferencije Beba na Palama izabrana je Dunja Simović, koja je rođena prije 6 dana. Dunjin tata Damjan Simović presrećan je što je njegova ćerkica ponijela titulu predsjednika konferencije Beba. Veoma je značajno za mene i za moju porodicu i zahvaljujem se organizatoru koji me je pozvao da dođem i da učestvuje moja ćerkica ove godine u biranju konferencije Beba i zahvaljujem se načelniku opštine i Miroslavu Simoviću, organizatoru i svima ljudima koji su došli da podrže ovu manifestaciju. Za prvog zamjenika predsjednika konferencije Beba izabran je Matej Trobok, rođen 20. juna, a drugi zamjenik je najstarija Beba Ljubica Janković, rođena 27. juna 2017. godine. Direktor Kulturno-sportskog centra Pale Miroslav Simović istakao je da je ovo jubilarna 20. konferencija Beba, koja je izrasla u najznačajniju manifestaciju na Palama, gdje je i nastala 99. godine, a kasnije se proširila i u ostale gradove i opštine Republike Srpske. Mi ovom manifestacijom promovišemo dijete, promovišemo rađanje djece, promovišemo zdravu porodicu i buđenje svijesti kod ljudi koliko je značajno za naše uopšte društvo da osnivamo što šire, osnivamo porodice i proširujemo ih. Što se tiče, mi imamo kontinuitet, mislim da oko 170 beba i ove godine, i to je zadovoljavajuće da imamo jedan kontinuitet iz godine u godinu. U okviru manifestacije konferencija Beba organizovan je i kulturno-zabavni program i uručeno oko 70 nagrada zahvaljujući sponzorima. Načelnik opštine Pale Boško Jugović uručio je novčani bon višečlanoj porodici Kusmuksa Pala i poručio da je ovo jedna od najljepših manifestacija koja ima republički značaj i da su ponosni što se manifestacija širi i postaje dio tradicije. Treba da znate da je ova konferencija Beba i osnovana u Palama i onda je dobila jedan republički značaj. Mi smo u svakom slučaju ponosni što se ona širi i što postaje dio tradicije. Postaje podržana i od strane resornog ministarstva i naravno opštine Pale. Opština Pale će i ove godine kao i prethodnih godina podržati višečlanu porodicu da bi pokazala na taj način da podržava natalitet, jedan zdrav razvoj djece i u svakom slučaju ovo što večeras vidimo je na ponos prije svega opštine Pale. Mi želimo da na ovaj način iskažemo sljedeće stvari. To su ljubav, porodica i to je ono što treba da krasi u budućnosti. Ovo je veliki dan danas za našu opštinu, za Republiku Srpsku. Ovo je samo jedan dokaz da Pale ne samo da se razvijaju infrastrukturno, nego po pitanju nataliteta i nama je veoma, veoma drago danas što smo ovdje i što svake godine obilježavamo ovaj dan, što je izuzetno dobro pripremljeno, lijepo je vrijeme, svi sami vidimo koliko je djece i ako Bog da iduće godine da ih bude još više i da Pale ima svoju perspektivnu budućnost. Cilj manifestacije konferencija Beba je promocija porodice i istinskih porodičnih vrijednosti, kao i da se ukaže na značaj rađanja. Manifestacija će do 12. jula biti održana u 39 opština i gradova u Republici Srpskoj, a pokrovitelj manifestacije je Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske.